Najradosniji hrišćanski praznik Vaskrs svečano je obeležen u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve. Prema hrišćanskom učenju, dane smernosti i tuge zbog Hristovog stradanja smenila je radost zbog njegovog vaskrsnuća. Proslava praznika Hristovog vaskrsenja u bogomoljama Srpske pravoslavne crkve počela je u ponoć između subote i nedelje. Vaskršnja liturgija jutros služena je u crkvi svetih apostola Petra i Pavla. Pre primanja svete tajne pričešća poslanicu Srpske pravoslavne crkve pročitao je protojerej Stavrofor Mićo Ćirković. Dođite na novi rod
vinograda, na pobožno veselje, poseban je dan Vaskrsenja. Uđimo u zajednicu Carstva Hristova, pojući mu kao Bogu u vekove. Ovim rečima, draga braćo i sestre, slaveći Vaskrsenje Hristovo, Crkva nas poziva i sabira na pobožno paskalno veselje, veselje koje prevazilazi i nadmašuje sva naša ovozemaljska veselja. Pobožno veselje koje nam Gospod ugotivi jeste radost večnog života, večne pobede, dobra nad zlom i poraza demona. Predivni Jovan Zlatoust u prazničnom uskićenju kliče: neka se danas niko ne boji smrti, jer nas oslobodi spasova smrti. Ugasi je onaj koga je ona držala, zapleni ad onaj koji siđe u ad, gorak postade ad primši telo njegovo. Suština ovog našeg pobožnog vaskršnjeg veselja jeste sam vaskrsli Isus Hristos, koji sebe samog daje kao novi rod vinograda, da ga pijemo u velikoj i božanskoj tajni tela i krvi njegove. On nam govori: uzmite, jedite, ovo je telo moje, a zatim pijte, ovo je krv moja novoga zaveta. Gospod ne uspostavlja novi zavet na nekim obredima i religijskim ritualima, već ga ustanovljava na sebi samo kroz večno davanje sebe kao božanskog jela i pića.